Čaba Šarnja iz Kanjiže, vlasnik brodića Tisin Tango, jedan je od dobitnika priznanja turistički tiski cvet za 2021. godinu za doprinosu na pređenju i razvoju turizma. Čaba se uveliko priprema za predstojeću sezonu kada će svoju flotu pojačati novim većim brodićem u kome će u jednoj turi rekom Tiso moći da krstari 60 putnika koji je doprinos Čabe Šarnjaja i brodića Tisin Tango da posetioci dolaze na reku Tisu. Na Tisi ne samo, samo tiski cvet ima. Na Tisi ima pff, hiljadu stvari što što dolazi turisti ovdje u Kanjiži. Jedin je to ovaj brodi što sad pravimo, ali ima još, ima još i prirodni deo što treba da znaju. Do sadašnjim brodom Tisin Tango vozilo se u jednoj turi 30 turista. E, vidimo, sprema se Novo u vašoj floti. <laughs> Jeste. E, ovaj brodić odkupio sam pre pandemije i to ja sam hteo da popravim. Ono što, kako ja mislim, da imam oko deset godina iskustva za ovo i što je najbolje za gostima, tako pravimo. E, kasnim, mislim, to kad sam računao da završim e, jedan tri mjeseca, četiri mjeseca, došla je pandemija i nisam imao gosti, znači nis, ništa, i zbog toga sad, evo, dve godine kasnim, ali ova godina će biti gotovo. E, ovaj brodić jeste veća od ovaj starijeg brodića, i karakteristika je veća, i nosivost je veća, sve, sve, sve. Znači ovo od 30 judija, ovo je mali, stari, a ovo će biti oko 50-60 judija, može da vozimo. Ili međunarodni e, vožnje, možemo da završimo sa ovom rodićom. E, I hoću, ide dole na Dunavu, hoću do Djerdapa za šest dana, sedam dana, e, ovaj dužni vikend u Beogradu, u Novom Sadu, e, jedan dan dole kod Slankamena nazad, ima, ima što hoću da radim sa ovom brodićom. Odakle se dolaze turisti da se provozaju i uživaju krastarenjem prisom? E, svugde. E, znači, glavni od Mađarska dolazi, ali dolazi i od Srbije, Beograda, Krajevo, Niš, imaju se kod Niša, dolazili su od Niša, Novom Sadu, Beč, kad ima, kad ima e, cvetanje tisa, onda dolazi iz Nemačke, iz Austrije, e, Hrvatske, znači dolazi svugde okolino Srbije. Pored krstarenja rekom Tisom, tu se nadopunjuju i drugi sadržaj koji, koje ponudiš posetiocima, raspolažeš sa vašom traktorom, sa odgovarajućom prikolicom. Evo, možda ne o tome. E, može, može. Pa evo, e, imamo salaš, pored Adorjanja. To je e, pored reka Tisa, 150 metara ima. To je moj čale kupio pre 25 godine. E, to je kao votnjak stojio i ja kad sam počinjao ovo turističko da bavim, razmišljam kako to da malo raširim da bude još atraktivno da da pokažem šta šta je šta je kanjiža šta ima još u kanjižu i, i sedili smo sa Ćaletom i kažem ja hoću nešto turistički turistički centar da pravim sa ovom salašom onako eko da pravim i tako, e, tako je, i počinio sam s ovom malom roditjom, dolazi u Kanjižu, gosti, e, e sede u Brodiću, idemo dole u Adorjan. To je jedan sat vožnja sa Brodićom. Onda peške idemo u Salašu, znači to 150 metara, to nema ni 10 minuta da stižemo. I u Salašu mi čekamo sa našom rakijom, sa sa baš ovaj domaćim hranom i sve, a posle sa turističkim traktorom, to ima 30 mesta za prikolicu, e, idemo u Jaraš, idemo u Rit, idemo u šumu, idemo u selo, idemo, idemo znači, e, ima 13 sela u opštinu Kanjižu i svaki selo ima nešto, nešto čudo, da tako da kažem. I idemo okolo, mislim, idemo svugde sa traktorom. Posle vratimo se u Salaši i sa brodićom vratimo se u Kanjižu.